U Pirotu je u toku formiranje jedinice civilne zaštite opšte namene. Ona nije specijalizovana za jednu vrstu opasnosti, nego za sve opasnosti koje su u ingerenciji štaba za vanredne situacije grada, odnosno opštine, i specijalizovane jedinice za uzbunjivanje. Dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu ćemo konstituisati kao jedinicu civilne zaštite opšte namene. Ona ima trenutno 20 pripadnika koji su dobili rešenje MUP-a Republike Srbije da su osposobljeni i da mogu da obavljaju poslove dobrovoljne vatrogasne jedinice. Oni automatski postaju i jedinica civilne zaštite, ali to je ono u mirnodopskim uslovima, kada je varani događaj, varana situacija, ali zato imamo spremne druge jedinice u slučaju mobilizacije varanog stanja, ratnog stanja, koje se aktiviraju još iz rezerve. Tako da tada imamo te dve jedinice koje su u rezervnom sastavu, ali koje postaju aktivne onda kada do toga dođe, a zašto se nadamo neće doći, ali zato moramo da budemo spremni i već formiramo te jedinice sa nadležnim organima Republike Srbije. Odlukom gradskog veća definisane su i ustanove i organizacije čije angažovanje značajno u vanrednim situacijama, među kojima su i Gorska služba spasavanja, Crveni krst i Radio klub. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova navode da sektor za vanredne situacije u Srbiji radi na jačanju civilne zaštite. Osnovnu obuku prošlo je oko 2800 pripadnika u državi, a do sada je formirano i 111 specijalizovanih jedinica. U Pirotu ih ima ono što sam ja uspeo da saznam kroz razgovore sa ljudima iz sektora. Imamo ronilački klub koji je ujedno jedinica civilne zaštite specijalizovana za spašavanje na vodi i pod vodom. Ono što znam jeste za pružanje prve pomoći i zbrinjavanje. Ima protivpožarne jedinice i ja verujem da ima i ovih drugih za spašavanje, za zbrinjavanje, za otklanjanje tih ruševina i za pružanje prve pomoći i tako dalje, svih onih drugih jedinica koje su na nivou Republike. Na značaj saradnje i potrebe solidarnosti ukazuje i Međunarodna organizacija za civilnu zaštitu. Obeležavanje 1. marta kao Svetskog dana civilne zaštite ustanovljeno je 1990. godine.